Dobro jutro našim gledalcima. Tako je, 9 srednjih stručnih škola bit će adaptirane na prostoru cijele Crne Gore. Koje su to škole koje su se našle na spisku? Eto će kazati moj sagovornik u nastavku, Filip Vujović, ispred Uprave za kapitalne projekte. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Šta ćete zapravo adaptirati? Koje su to škole? Tako je, kao što ste rekli, Uprava za kapitalne projekte je u saradnji sa Ministarstvom prosvete, inovacije i nauka raspisala tender za adaptaciju 9 srednjih stručnih škola. Te škole će se adaptirati u 8 crnogorskih gradova, znači u Podgorici, Cetinju, Baru, Bilom Polju, Budvi, Plavu, Rožajama i 2 srednje stručne škole u Uberanama. Zbog čega ste se odlučili? Eto sad vjerujem da je to spisak podugačak, da ne bismo sad nabrajali koje su sve škole, zbog čega ste zapravo te odabrali, šta je bio problem do sada? Pa ovaj konkretno projekat se realizuje kroz MEP program, program unapređenja crnogorskog obrazovanja. To je jedan sveobuhvatan program, sastoji se od više komponenti, između ostalog ovaj projekat kao i projekat izgradnje osnovne škole Vladimir Nazor. Do liste konkretno ovih škola došle su kolege iz Ministarstva prosvete, inovacije i nauka, vodeći se onim što su najveći prioriteti trenutno kada su obrazovane ustanove i škole u pitanju. Šta će se sve rekonstruisati, na čemu ćete sve raditi tokom trajanja ovog projekta? Pa opseg gradova samih varira od škole do škole u zavisnosti kako je stanje u školama i koje su bile potrebe konkretno tih škola. To su radovi na broju neke na sanaciji krovnog pokrivača, radovi na zameni bravarije, sanaciji toaleta, poboljšavanju elektrotermotehničkih instalacija, zamena bravarije itd. U svakom slučaju, bit će svakako bolji uslovi kada se završe radovi. Tako je. Veoma značajan projekat, u mnogome će unaprijediti kvalitet boravka svim korisnicima škole, učenicima, zaposlenima, samim tim i kvalitet nastave, tako da očekujemo veliko poboljšanje. Kad će se održati, kad će zapravo te škole biti rekonstruisane, imate li već neku predstavu o tome? Vjerujem da nećete remetiti tok nastave. Tako je, pa tender je raspisan prije nekih 7 dana, tako da rok za dostavljanje ponuda je 60 dana. Očekujemo da negde krajem juna mjeseca već možemo imati početak radova na adaptaciji predmetnih škola, s obzirom da se tada radi o ljetnjem raspustu, mnogo će se rasteretiti izvođača i korisnici da u tome periodu se izvode tip gro pripremnih radova. Kasnije radovi će se, dinamike radova i to kako će uticati na korisnike, učenike i zaposlene, dogovarat će se između uprave kao ugovornog tijela, svih zaposlenih, odnosno škola, kao i naravno izvođača i stručnog nadzora. Koji su uslovi tendera koji ste pomenuli? Ko se može prijaviti? Pa uslovi tendera, kao i sva neophodna prateća tehnička i tenderska dokumentacija, može se preuzeti sa sajta Uprave za kapitalne projekte. Ono što je značajno jeste da su uslovi takvi da su obezbijedili široku konkurenciju, s obzirom da se radi o projektu koji se između ostalog finansira od strane Evropske investicione banke i ovo je između ostalog inostrani tender, tako da se osim domaćih izvođača mogu javiti i strane kompanije. Obezbijeđena je, znači, kao što sam rekao, široka konkurencija, a u isto vrijeme i kvalitet koji je potreban za jedan ovakav projekat. Tako je, da im ovim putem uputimo poziv da se prijave na tender. Kakva su vaše očekivanja? Tako je, kao što ste rekli, da ih ohrabrimo, sve zainteresovane ponuđače, da se u što većem broju jave kako bi na kraju imali najoptimalnije rešenje i proces učinili što transparentnijim i kompetitivnijim. Očekivanja su takva, kao što sam i ranije rekao, da već negdje početkom ljeta imamo početak radova na adaptaciji tih škola i da ćemo u tome ugovorenom roku završiti adaptaciju, tako da najmanje utiče na kvalitet nastave u predmetnom periodu. Mi smo sad pomenuli da će to biti 9 srednjih stručnih škola na teritoriji Crne Gore. Koje to još škole čekaju rekonstrukciju? Ove su, vjerujem, bile prioritetne, ali vjerujem da imate još posla. Tako je. To je pitanje možda više za kolege iz Ministarstva prosvete, ali ono što je bitno naglasiti jeste da uprava u saradnji sa Ministarstvom prosvete već radi na raspisivanju tendera za obrazovne ustanove, između ostalog i izvode se radovi na izgradnju osnovne škole Vladimir Nazor, što je i najznačajniji projekat trenutno. Tako je, između ostalog izvode se radovi na izgradnju osnovne škole i vrtiće u Radovićima u Tivtu. Raspisani su tenderi za
to jeste pri kraju je vrednovanje za obrađivača projektne dokumentacije za osnovne, za vrtiće u Beranama i City kvartu. I tako u narednom periodu očekujemo još intenzivniju saradnju sa Ministarstvom prosvete, inovacije i nauka i da imamo gradilište u Crvenoj Gori što se tiče obrazovnih ustanova. Za kraj samo kratko, gdje se još mogu, odnosno da informišemo gdje se mogu naći informacije dodatne? Tako je, kao što sam rekao, nije sve informacije, neophodna tehnička tenderska dokumentacija može biti preuzeta sa sajta Uprave za kapitalne projekte gdje je i raspisan ovaj tender. Hvala vam najljepše. Hvala vam, pozdrav. Toliko za sada. Vi u nastavku pratite reklame, pa i najvažnije vijesti do 8 sati.